broj 1. Broj 2, da li se neko priključuje? Broj 13, da li još neko licitira? Broj 12. Pozdrav sa Evo Zren, broj 1. Samo ne vidim broj. Broj 17. Broj 13 i broj 12. Da li se još neko pridružuje ovom četvrtom krugu? Da vidimo ko otvara drugi krug.